tiramo Gustavo da neka nesreće kod je bilo Armenija, ali čak da neka neka pina zvede, da te stramačke ljudi unutar, vidimo naša srcu, da što te kaligramo. Mislim da u Božje riži je to dušćama da se naše narodne hrvatske pisne, upravo tako jači ljubili svijeti naše jačke. Popast ćemo naš program s prvom jačkom, i mi ju zovemo cesta, to je cesta mira i ljubav. Thank you.
sam jači od Divi. Možete sam jači. Nekad moći? Thank you.